Dobrodošli na YouTube kanale Učim, gdje ćemo danas imati čas iz regulisanja bezbednosti saobraćaja za 3. razred tehničara drumskog saobraćaja. Naša današnja naslovna jedinica je uzrast, pol i iskustvo. Ovo je virtualna učionica za učenike i nastavnike saobraćajnih škola, pa nas pratite i dobijat ćete sva detaljna objašnjenja ili informacije o novopostavljenim časovima, a vaše znanje će uvijek biti veće. Ušli smo u faktor čovjek. Sada ćemo da razgovaramo o nekim osobinama čovjeka koje utiču na bezbednost saobraćaja. Pa prva od tih osobina jeste životna dob, odnosno starost lica koje učestvuju u saobraćaju. Da vidimo kako to utiče na bezbednost saobraćaja. Od životnog doba u određenoj meri zavisi pre svega psihofizičke sposobnosti za učesnike u saobraćaju, pa samim tim i ponašanje u njemu. I na jednom i na drugom kraju životnog doba ove sposobnosti su smanjene. U ranoj mladosti i u poznoj starosti. One su toliko smanjene da se smatra ovo društveno celishodno i opravdano ne samo ograničiti učešće u saobraćaju ovim kategorijama, nego i drugim učesnicima nametnuti obavezu posebne pažnje prema ovim starosnim grupama. Između ta dva doba, psihofizičke sposobnosti čovjeka za učešće u saobraćaju se, zavisno od uzrasta i iskustva, menjaju u meri koje ostavlja izvesne karakteristike na to ponašanje. Kod vozača koji su stariji od 60 godina dolazi do promene u psihofizičkim karakteristikama zbog slabije koordinacije pokreta, slabije vidne funkcije, produženog vremena reagovanja, što se ispoljava posebno na dužim relacijama. Brže se umaraju. Iako su oni odgovorni i po pravilu iskusni, ipak su u većoj meri oni uzročnici saobraćajnih nezgoda, više nego vozači starosti između 24 i 60 godina. Mladi ljudi, s druge strane, najčešće imaju optimalne fizičke preduslove, ali im je još nedostaje iskustvo, kao i baza izravnate strukture ličnosti, koja bi tim preduslovima dala najpovoljniji oblik za postizanje cilja. Oni imaju dobre perceptivne i reakcione sposobnosti, ali to za bezbedno upravljanje vozilom nije dovoljno. Kod mladih često postoji nesklad između samopouzdanja, stvarnih psihofizičkih sposobnosti organizma i tehničkih mogućnosti vozila. U ovom starosnom dobu, zbog još neutvrđenog samoosećanja, nedovoljno izgrađene samosvesti i samokritičnosti i nepovezivanja sopstvenih granica, često dolazi do precenjivanja subjektivnih mogućnosti. Mladi vozači, pre svega, nemaju dovoljno vozačkog iskustva, rutine i veštine, koja bi im omogućila efikasniju procenu i snalaženje u složenim saobraćajnim situacijama. Ne možemo potpuno uspostaviti, ali ipak možemo reći da su neka ponašanja u saobraćaju mnogo češće kod mladih nego kod drugih vozača. Pre svega, kod njih je češće prisutna nekritičnost, sklonost avanturizmu, naklonjenost opasnosti i riziku, nepromišljenost koja nekad ide do lakomislenosti, neobuzdanost i plahovitost. Sve ovo udruženo sa željom za isticanjem i afirmacijom može dovesti do ponašanja bremenitog velikom opasnošću. Osim toga, mladi su obično impulsivniji, često emotivno napeti, nedovoljno promišljeni, skloni riziku i manje razmišljaju o posljedicama. Kod mladih može doći do neusklađenosti biološkog i psihološkog sazrevanja. Naime, kod jednog broja mladih ranije dolazi do telesnog sazrevanja koje nije praćeno psihičkim sazrevanjem. Jedna od karakteristika mladih je nedovoljno razvijena socijalna odgovornost. U vožnju unose mladalački nemir, svoj prkos,
strastvenost i oduševljenje više nego stariji vozači. Potreba za afirmacijom i isticanjem uslovljava otpor prema autoritetu odraslih i socijalnim prilikama u svojoj sredini. Kod mladih su prisutni socijalne devijacije i druge nepoželjne karakteristike ličnosti. Lična i socijalna neprilagođenost povećava agresivnost, brzinu i rizik. Najveći broj novih vozača sada vozačku dozvolu stiče u dobu od 17 do 25 godina, to jest u vreme punog zdravlja. Mladi su u dobroj kondiciji i imaju fizički i mentalne preduslove da razviju sposobnosti potrebne za bezbedno upravljanje vozom. Zbog toga je najefikasnija mera u okviru reagovanja društva prema mladima pravovremena i kvalitetna priprema za saobraćaj kako bi se ove prednosti mladih delotvorno iskoristili i pravilno kanalizali. Druga po redu karakteristika jeste iskustvo. Iskustvo je u tesnoj vezi sa uzrastom, a iskustvo sa saobraćajnim nezgodama. To se posebno ispoljava kod neiskusnih vozača, koji nisu dostigli saobraćajnu zrelost. Ranije statistike su pokazivala da se kod mladih vozača vidi da što više godina voze, broj saobraćajnih nezgoda se smanjuje. Odnosno, kako se broj pređenih kilometara povećava sa godinama, tako se broj nezgoda smanjuje. Također, prema tim statistikama u odnosu na žene, muškarci su činili dvostruko više nezgoda, zbog toga što su oni dvostruko više vozili. Broj nezgoda po kilometru je isti. Žene su činile dvostruko manje prekršaja od muškaraca. Međutim, oba pola u toku prve 3 godine vozačkog iskustva naprave veći broj prekršaja nego kasnije. Ako obuka za vožnju počne kasnije, vozači se mnogo sporije i teže prilagođavaju vožnji. Analizom novih podataka za Srbiju i Beograd došlo se do drugačijeg zaključka. Pa pogledajmo narednu sliku. Kao što vidimo, ovo dole su godine iskustva, odnosno vozačkog iskustva koje imaju određena, da kažemo, populacija vozača. I kao što vidimo, ovde sa leve strane, ovi pikovi, ove, da kažemo, linije, predstavljaju broj grešaka vozača, odnosno broj prekršaja ili broj učešća u saobraćajnim nezgodama gde su upravo pogrešili vozači koji spadaju u tu starosnu, to je vozačku strukturu po iskustvu. Tako vidimo da najviše grešaka prave vozači koji imaju iskustvo između 5 i 7 godina, a za njima od vozači koji su tek stekli vozačku dozvolu, koji su u prvoj godini, da kažemo, vožnje. Zašto se pokazuje da baš između 5 i 7 godina? Zato što vozači već misle da su stekli neko iskustvo i onda se malo više opuste nego što treba i dozvoljavaju sebi pravljanje nekih grešaka sa idejom da neće to meni da se desi i upravo se desi baš njima. Također, kao što vidimo, prva godina je kritična, kada ste već stekli vozačku dozvolu, kada još niste sve saobraćajne situacije, da kažemo, prošli, i tada pravite i najviše grešaka dok ne naučite i ne prođete kroz sve moguće saobraćajne situacije. Na slici smo prikazali grafički saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom po godinama vozačkog staža vozača izazivača saobraćajne nezgode u 2006. godini u Beogradu. Analizom podataka sa saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom po godinama vozačkog staža vozača ne potvrđuju se ranije statistike. Kao i saobraćajne nezgode u kojima je bilo povređenih lica, situacija je gotovo identična, osim što je broj nezgoda te vrste skoro 5 puta manji u odnosu na broj saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Zaključak je isti, odnosno kod vozača u 6. i 7. godini posjedovanje vozačke dozvole dolazi
do smanjenja nivoa opreznosti i koncentracije prilikom upravljanja motornim vozilom, a sve to kao posljedica stvaranja pretjerane opuštenosti i lažne sigurnosti u vožnji koja za rezultat ima veliki broj saobraćajnih nezgoda izazvanih od strane istih vozača. Sljedeća karakteristika, pol. Šta mislite, ko su bolji vozači, muškarci ili žene? Da vidimo. Kod mladih vozača ne postoji bitne razlike između muškaraca i žena u broju nezgoda. Ako se uzmu u obzir njihova pređena kilometraža. Generalna je ocena da se žene više pridržavaju saobraćajnih propisa, defanzivno voze, sa povećanom opreznošću i kritičnošću. Također one u saobraćajnim situacijama imaju bolju finoću pokreta ruku i nogu, ali se sporije obučavaju i teže stiču prva iskustva u vožnji. Prema podacima, žene čine 22% vozača u Srbiji, što je daleko ispod procenta u razvijenim zemljama. Da li ste vidjeli žene vozače autobusa, tramvaja, pa i kamiona? Rijetko kada ćete sresti takvu situaciju, ali ipak ih ima. Muškarci vozači češće učestvuju u saobraćajnim nezgodama sa težim posljedicama, ofanzivno voze i češće dodaju gas i koče. Procena je da oni voze bliže srednjoj liniji, ali su bolji u brzini odgovora i načinu obrade informacija preko instrumentalnih pokazivača. Ovo je bila naša lekcija uzrast, pol i iskustvo. Ostale lekcije iz ove oblasti slede na sljedećim časovima. Možeš li sada da odgovoriš na sljedeće pitanje? Kakve su vozačke sposobnosti vozača starijih od 60 godina? Kako biste okarakterisali mlade vozače životnog doba od 17 do 25 godina? Kako iskustvo utiče na događaj saobraćajne nezgode? I četvrto pitanje, koje su karakteristike vozača muškarca? Pa ako ste pomno slušali ovo izlaganje, ja verujem da već znate odgovore na sva ova 4 pitanja. Ako niste, pa možete ponovo da pogledate ovaj snimak, da preslušate i dobit ćete odgovore na naša pitanja. A možete i zajedno sa mnom da odgovorite na ova naša pitanja. Pa odgovor na prvo pitanje, kod vozača koji su stariji od 60 godina dolazi do promjena u psihofizičkim karakteristikama zbog slabije koordinacije, pokreta, slabije vidne funkcije, produženja vremena reakcije, što se ispoljava posebno na dužim relacijama. Odgovor na drugo pitanje. Mladi ljudi najčešće imaju optimalne fizičke preduslove, ali im još nedostaje iskustvo, kao i baza izravnate strukture ličnosti koja bi tim preduslovima dala najpovoljniji oblik za postizanje cilja. Oni imaju dobre perceptivne i reakcione sposobnosti, ali to za bezbedno upravljanje vozilom nije dovoljno. Iskustvo je u tesnoj vezi sa uzrastom, a iskustvo sa saobraćajnim nezgodama. To se posebno ispoljava kod neiskusnih vozača koji nisu dostigli saobraćajnu zrelost. Muškarci vozači češće učestvuju u saobraćajnim nezgodama sa težim posljedicama. Ofanzivno voze i češće dodaju gas i koče. Procena da oni voze bliže srednjoj liniji, ali su bolji u brzini odgovora i načinu obrade informacije preko instrumentalnih pokazivača. Prošli smo zajedno naše odgovore i ono što nam predstoji jeste neki dogovor oko vašeg vežbanja, odnosno da malo proverimo vaše znanje, kako ste vi ovo shvatili. Tako da učenik može da, bilo da je muškog ili ženskog pola, u kratkom eseju proba da odbrani stav da su članovi njihovog pola bolji vozači. Znači, devojke, učenice da odbrane stav da su one bolje kao vozači, a dečaci, učenici da su oni bolji kao vozači. Dragi učenici i nastavnici, nadamo se da vam je ovaj video koristio. Koliko imate neke sugestije ili potrebu da obradimo neku za vas važnu temu, javite nam se na office@sorps.yahoo.com ili pišite u komentaru ispod videa.
Uskoro objavljamo naredne lekcije iz predmeta regulisanje bezbednost saobraćaja. Zapratite učim i dobijat ćete redovno obaveštenja, a vaše znanje, uspjeh u školi će da bude uvek veći. Hvala vam na pažnji, vidimo se sljedećeg časa.